Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje za 48-godišnjeg VT zbog postojanja osnovane sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je u alkoholisanom stanju u porodičnoj kući fizički napao svoje dete i psihički maltretirao suprugu. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. U Beogradu će sutra i u petak biti održan ministarski sastanak OEBS-a, a glavni grad Srbije ugostiće više od 40 ministara spoljnih poslova. Slobodan Vukčević iz Ministarstva spoljnih poslova kaže za RTS da formalni deo skupa počinje sutra u 9:30 časova govorima ministara i ostalih gostiju. Dodaje da se odluke donose konsenzusom i da je teško bilo šta pretpostaviti. Tokom ministarskog saveta biće održani brojni bilateralni susreti među predstavnicima delegacija. Na sajtu Vlade Srbije objavljena je fiskalna strategija za 2016. godinu sa projekcijama za 2017. i 2018. godinu, kojom je predviđeno dalje smanjenje minusa u državnoj kasi sa ovogodišnjih 4,1 na 4% bruto društvenog proizvoda u 2016. Kako je dogovoreno sa MMF-om, moraće da se smanjuju troškovi za plate zaposlenih u javnom sektoru i to za 3% u 2016. a u 2017. za dodatnih 5%. Već u januaru 14.000 ljudi ostaće bez posla, a u 2016. plan je da se ugasi ukupno 35.000 radnih mesta. Mi, pripadnici 204. vazduhoplovne brigade, sledbenici tradicija herojskog 6. lovačkog puka, podsjećamo se još jednom svog bogatog istorijskog nasljeđa, rekao je na svečanosti povodom dana 204. vazduhoplovne brigade na aerodromu Batajnica komandant ove jedinice, brigadni general Predrag Bandić. Bandić je podsjetio da se istorijsko iskušenje za ovu jedinicu ponovilo 1999. godine u NATO agresiji na našu zemlju i nabrojao poginule pripadnike ove jedinice. Uprkos teškim ekonomskim okolnostima, ova godina bila je godina napretka u obuci, rekao je Bandić i najavio uskoro na aerodromu nove letelice i objekte. Na svečanosti su uručene diplome odeljenju majora Zorana Radosavljevića i pročitani ukazi o nagradama i pohvalama. Javno urbanističko preduzeće Urbanizam Stara Pazova u saradnji sa opštinom Stara Pazova pokrenulo je internet anketu u cilju ispitivanja javnog mnjenja građana ove opštine koja se odnosi na buduće uređenje centralnog bloka 4 u naselju Stara Pazova. Anketa obuhvata pitanja o potrebama raspoređivanja parkinga i organizovanja istog, funkcionisanju auto i biciklističkog saobraćaja, pozicije i rasporeda parkovskih i zelenih površina, pitanja brojnosti klupa, uličnih svetiljki, stajališta za bicikle i kanti za otpatke, igrališta za decu, lokacija za odmor i rekreaciju, pešačkih zona itd. Anketa će biti aktivna u periodu od 27. novembra do 15. decembra 2015. godine, a njeni rezultati će biti objavljeni polovinom mjeseca decembra. Može se popuniti u elektronskoj formi na sajtu opštine Stara Pazova. Zahvaljujući sredstvima iz Kancelarije za Slovake u dijaspori u Staropazovačkoj školi Janko Čmelik u ovoj godini su realizovali 4 projekta. Štampan je jedan broj školskog časopisa Oaza, dok je drugi u pripremi, a trebalo bi da bude završen do kraja polugodišta. Uređena je nova web stranica, kupljena nova interaktivna tabla i saniran spoljašnji zid i kapija. Prethodna nedelja je bila u znaku pisanja projekata na istu adresu. Za sljedeću godinu saznajemo od direktora Janka Havrana. Igrano dokumentarni film o HIV-u Borba i nada sa HIV-om se može živjeti po tekstu Slobodana Stankovića iz Pećinaca u režiji Aleksandra Baka i Stare Pazove premijerno je prikazan sinoć na Svetski dan borbe protiv AIDS-a u Staroj Pazovi. Akteri ovog jednočasovnog filma, glumci amateri iz celog Srema, pričaju istinite priče ljudi svih generacija koji su se svako na svoj način suočili sa činjenicom da su zaraženi HIV-om i da sa ili bez podrške okoline moraju da nastave da žive sa tim. Poruka filma je jasna, HIV više ne sme da bude tabu tema. O bolesti treba otvoreno govoriti, ali pre svega treba voditi računa o svom zdravlju i sprečiti da do bolesti uopšte dođe. Ova, kao i ostale projekcije u Sremu, su humanitarnog karaktera. Prilog publike namenjen je za bolesnu decu.
U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova sutra će biti predstavljen novi roman Andrejane Dvornić Ljudi od vode. Roman je inspirisan interesantnom istorijom manastira Dragović i sela Koljane u Dalmaciji. Učesnici književne večeri pored autora su i Mile Pajić, predsjednik udruženja Srpska duhovna riznica, slikar i pisac i Pero Solar, književnik i pesnik. Organizator umetničkog udruženja Nova Pazova najavljuje i muzičku pratnju Jovane i Milana Gutovića i Nevene Kojić. Književno veče počinje u 19 časova. Sledi vremenska prognoza. Sutra će tokom jutra biti maglovito, a tokom dana pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 6, a najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.